automatinskog zračenja su valna duljina, frekvencija, brzina i svaki put gdje ćemo dalje kad analiziramo pojedine dijelove automatinskog zračenja, onda su to parametri koji zapravo određuju svojstvo tog dijela spektra, gdje onda dobro, super. Posjet vašoj školi. Ja sam je pogledala čime se vi bavite, tako da znam da vas ima koji ste direktno i u ovom području. Na početku bi samo rekla da je to projekt, znači imamo radionicu koju organiziramo u okviru provedbe našeg projekta, a naslov projekta je promocija STEM tehnologija multidisciplinarnim pristupom ili kratice MultiSTEM. To je inače projekt koji je financiran iz sredstava Europske unije, a na nivou Hrvatske ga koordinira Zaklada za razvoj